Ansambl opere Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada poziva publiku da u Somboru prisustvuje gala koncertu kad je opera srela film i bude deo čarobnog spoja operske i filmske muzike. Učestvuju solisti, hor i orkestar, dirigent Mikica Jevtić. Gostovanje opere Srpskog narodnog pozorišta sa koncertom Kad je opera srela film u subotu 12. marta u 20 časova u Narodnom pozorištu Sombor.